To je orkestar! Obožavam slušati njihovu glazbu. Bok, Pokojo! Bok! Došao si poslušati orkestar i njihovu divnu glazbu? O, oprosti, Pokojo. Mislim da Pokojo želi slušati. Pokušat ću biti tiho. Vidite, tu je Pato. Hoću reći, vidite, tu je Pato. Mislim da netko dolazi. Tko bi to mogao biti? Može li netko od vas reći Pokoju tko dolazi? Eli! Eli! Da, to je Eli! Bok, Eli! Stalno zaboravljam. Oprostite. Glazba? Mislim da je orkestar završio sa sviranjem. Nažalost, Pokojo, otišli su. Da, baš šteta. Glazba je bila prekrasna, zar ne? Još! Mislim da se orkestar neće vratiti. Da, znam. Pitam se, Pokojo, znaš li kako stvoriti glazbu? Mislim da Pokojo ima ideju. Vidite, Pokojo je donio neke glazbene instrumente. Činele. Bubanj. I trubu. Instrumente na kojima svira orkestar za bal. Koja predivna ideja. Sad možete sami stvoriti glazbu. Glazba! Ne zvuči baš najbolje, Pokojo. Gle, tko je to? To je ptica spavalica, probudili ste ju. Mislim da je pticu spavalicu probudila buka. Hoću reći prekrasna glazba. Oprosti, pticu spavalico. Pa možda baš i nije zvučalo kao balski orkestar, ali potrebno je puno vježbe kako bi se dobro sviralo na instrumentima, Pokojo. Nema glazbe.
Pokojo, znaš da ti ne trebaju instrumenti kako bi stvorio glazbu. Glazba je svuda oko tebe. Poslušaj na trenutak. Može li netko od vas pomoći Pokoju? Što to zvuči kao glazba? Ptičja spavalica! Ptičja spavalica! Da, Pato, uhvatio si ritam! Tako je, Eli, samo nastavi! Vidiš, Pokojo, da, sada se poslušajte! Ojoj, mislim da balski orkestar želi svirati s tobom i tvojim prijateljima, Pokojo. Vidite, postoji mnogo načina da se stvori glazba. Zašto ne bi zasvirali s nama? Hura za Pokoja! Bok, vidimo se uskoro!